Pre dva mjeseca visok vodostaj Dunava zabrinuo je sugrađane, a kako ističu stručnjaci, to je bila normalna pojava koja se dešava s proleća. Međutim, ovih dana Dunav je u svom manjem padu, što je također normalno za mjesec avgust. Ovaj vodostaj je normalan za ovo doba godine. To je recimo, sad se Dunav vratio u korito, sad je Dunav u koritu, u svom koritu, mada može još da se povuče još jedno metar, sigurno može u vis da se povuče. A inače, ova godina, šta znam, mislim, prilično normalna godina. Mi smo imali veliku vodu, imali smo recimo ovdje vodu u bašti kod nas u junu mjesecu, što je očekivano. Hidrološki maksimum je kraj maja, početak juna. Ove godine nam je voda, bile su velike poplave u Bavariji, u Njemačkoj, i bukvalno taj talas nam je došao, nije se dugo zadržao, nije napravio nikakvu štetu. I nije bio kako to Dunav zna da bude. Ipak Marko Prodanović, koji najviše svog vremena provodi na Dunavu, ističe da se dodatni pad očekuje tek od narednog mjeseca. Hidrološki minimum opet je negdje septembar, oktobar, mjesec i zima cela, kada najmanje padavina ima, odnosno kada su padavine u vidu snega. Mada recimo prošla zima je bio istorijski maksimum, recimo što se Dunava tiče u decembru i januaru, ikada, znači nikada toliko voda nije bila velika i da je dugo bila, recimo nama je bilo ovdje, Šank nam je bio pod vodom i decembar i januar. Tako da, interesantno, Dunav stalno to nešto, nikad ne znam šta da očekuješ. Marko dodaje i to da je Dunav čist i poprilično topao, pa je ovih dana temperatura reke oko 26 stepeni, što svakako privlači brojne kupače iz staropazovačke opštine, ali i okolnih mesta.